Očigledno je da smo u vrtlogu krize ne samo ekonomske, socijalne, nego i političke i da svi potezi koje povlače oni koji su dužni da krizu rešavaju, a to su oni na vlasti, nisu doprinijeli relaksaciji, već su naprotiv probudili antagonizme u političkom životu zemlje. Ignorisanje pritisaka koji su posljedica pre svega ljudi koji vode ovu zemlju, vladajuće koalicije i Srpske napredne stranke. Ignorisanje problema kojima su izloženi zbog nefunkcionalnosti samog života, a produbit će probleme u našem društvu jedini odgovor na trenutno stanje u zemlji i ono što nas očekuje imajući u vidu taj negativni kontinuitet i analogiju jeste raspisivanje izbora. Sa ovakvom vladom i sa ovakvim odnosima u zemlji ne možemo dočekati ni onaj redovni termin pokrajinskih i lokalnih izbora tokom proleća naredne godine, stoji između ostalog u saopštenju gradskog odbora LDP-a. Imajući u vidu odnose u vladajućoj koaliciji, činjenicu da uprkos tako velikoj podršci u društvu postoji tako velika nesigurnost, prepoznata u traganju za unutrašnjim neprijateljem, pominjanjem tako krupnih i ozbiljnih pitanja kao što su državni udar, nasilno preuzimanje vlasti, sve to zajedno ovu vladu i vladajuću koaliciju definiše kao politički blok koji je dao svoj maksimum, koji u ovom trenutku zbog svojih unutrašnjih nesposobnosti i nemoći postaje veći problem za društvo od svih onih nasleđenih, otvorenih pitanja koja su se prenosila sa generacije na generaciju. Za zemlju je važna izgradnja normalne alternative onome što danas imamo u društvu. Zato, kaže se u saopštenju, pozivamo zainteresovane da prisustvuju tribini sutra u 17 sati u velikoj sali Skupštine grada koju zajednički organizuju LDP i SDS. Govorit će lideri ove dve stranke, Boris Tadić i Čedomir Jovanović.